Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Dobar dan. Moje ime je Adna Ganibegović, počinje Vjesnik i pregled današnjih aktuelnosti. Predsjednik susjedne nam Hrvatske Zoran Milanović je u prvu zvaničnu posjetu našoj zemlji došao jučer, na dan koji Bosnu i Hercegovinu najviše boli. Ali svojstveno njemu nije došao ni u Srebrenicu, ni u Sarajevo, već u Vitez. Ovaj potez mu se upisao kao još jedna kardinalna greška u odnosu prema našoj zemlji, ali to njemu izgleda ne znači mnogo. On posjetu nastavlja bez osvrtanja ka zvaničnom Sarajevu, današnjom posjetom Mostaru i Ljubuškom i sutrašnjem Tomislavgradu i Livnu. U Mostaru je rekao kako je mislio da njegova posjeta na dan obilježavanja genocida neće nikome smetati jer on, kako kaže, nije neprijatelj Bosni i Hercegovini. Pritom dodavši da nije nacionalista. Kako bi, pa barem donekle ispeglao njegov potez, Hrvatski sabor je minutom šutnje odao počast žrtvama genocida u Srebrenici. Milanovićeva prva posjeta Bosni i Hercegovini u javnosti je okarakterisana kao posjeta takozvanoj Herceg Bosni. Evo šta je u svom stilu o našoj zemlji u našoj zemlji govorio ovaj put. Poštovanje prema Bosni, duboko poštovanje i tuga prema žrtvama i obiteljima, ali Hrvatima se u stvari ukralo pravo da biraju svog člana predsjedništva. Šta tu nije jasno? Šta je tu moralno, šta je tu ispravno? Dakle, ja moram da bi bio kozmopolit simpatizirati tuđi sekularni nacionalizam. Ja nisam nacionalist i očekujem da to ne budu ni drugi. To je osnova osnova i upravo zbog toga dublje od toga ne idem. Detalji izbornog zakona, to me ne zanima. Treba li ga mijenjati? Ne znam. Prvih 10 godina nikome nije palo na pamet da Hrvatima bira člana predsjedništva, onda se neko pametan toga dosjetio. To je možda najbolji kontradokaz, dakle, o čemu se tu radi. Sad će biti assessment, odnosno procjena napretka Bosne i Hercegovine za 2 dana u NATO-u, pa ćete vidjeti, dakle, ukoliko ne bude reference na konstitutivne narode i Dayton, neće biti zajedničke izjave. Biće papir predsjedavajućeg, to je ništa. Ovdje nema opasnosti od rata, jer rat košta. Nema više jugoslavenskog inventara da ga neko ukrade, kao Milošević 1991. godine. Kakav je to sovjetski model? To bi ljudima trebalo ogaditi priču o konstitutivnosti. Dakle, Bošnjaci više nisu Bošnjaci, pa oni su Bošnjaci zadnjih 30 godina, ja to priznajem i podržavam. Ja smatram da je to pitanje ponosa, mislim, tih ljudi da se tako zovu i da svoj jezik zovu bošnjačkim, mi poštujemo Bošnjake i njihov identitet. Pravo na odcjepljenje stvari, dakle, proizlazi iz konstitutivnosti naroda. Republika. Na temelju toga se Hrvatska osamostalila, netko će reći ocijepila. Nije se ocijepila, potjerao je Milošević. Milanović posjet u Sarajevu neće obaviti dok, kako je rekao, Hrvati ne dobiju pravo da biraju svog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. U to ime interresorna radna grupa za izmjene izbornog zakona o Bosni i Hercegovini počela je dvodnevnu sjednicu na kojoj članovi razmatraju prijedloge izmjena koji se odnose na poglavlje 3 birački spisak, poglavlje 4 ovjera i kandidovanje za izbore te poglavlje 5 provođenje izbora. Međutim, sudeći prema izjavama članova ove grupe, do izmjena neće doći ukoliko stranke ne postignu dogovor. Pa onda pitamo, zašto ova grupa uopće radi i zašto za održavanje ovih sjednica uzimate novac od građana ukoliko krajnji dogovor leži upravo u rukama lidera velikih bosansko-hercegovačkih stranaka? Mi
Ništa u izbornom zakonu nije nebitno i ništa nije samo tehničko. Mi imamo stav monitoring komiteta Vijeća Evrope koji prati Bosnu i Hercegovinu kad je u pitanju implementacija presuda Evropskog suda za ljudska prava. Tu je rok 1. septembar. Ja nisam optimista da mi to možemo uraditi do 1. septembra. Bilo bi odlično kad bi ova zemlja mogla izborni zakon usvojiti do kraja godine i da narednu godinu, izbornu godinu dočekamo sa izmijenjenim izbornim zakonom. Ne mislim da je rješenje samo u interresornoj radnoj skupini, mislim da je jako važno, jako nužno, istodobno da se odvijaju i politički razgovor između lidera političkih stranaka, posebice se to odnosi na implementiranje ovih presuda Europskog suda za ljudska prava, a jednako tako i odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Što prije to bolje, ali sav posao svakako treba završiti u ovoj godini. Mislim da je najbitnije pitanje po pitanju izbornog zakona povećanje integriteta izbornog procesa, o čemu su na kraju krajeva govorili i gospodin Palmer i ambasador Europske unije i Sjedinjenih Država i brojni drugi međunarodni zvaničnici. Konkretno mislim na elektronsko skeniranje listića kako bi se zaustavile sve izborne manipulacije i kako bi se na kraju krajeva i vratilo povjerenje građana u izborni proces. O nekim ključnim pitanjima ovog zakona siguran sam da bez političke podrške ili bolje reći političkog jasnog stava poput predsjedništva Doma naroda Bosne i Hercegovine, zatim Doma naroda u Federaciji i još nekim pitanjima, neće izborna, odnosno radna grupa moći da zauzme konačan stav, što je sasvim i logično. To je jedno krupno političko pitanje. Mi se danas treću, četvrtu sedmicu zaredom, nakon što smo konačno uspjeli osigurati kvorum, bavimo pitanjima zaista teoretske prirode, a ne izbornim zakonom. Bosna i Hercegovina je došla u fazu kada je krajnje vrijeme za reforme da bi napredovala kako na svom državničkom putu bez patronata međunarodne zajednice, tako i na putu ka Evropskoj uniji. Inzko je u Bosni i Hercegovini proveo oko 12 godina, a pred kraj mandata na njega sa svih strana dolazi pritisak da nametne zakon o zabrani negiranja genocida i tako s obrazom zaključi mandat. Za političke predstavnike RS-a i vlast i opoziciju, Inzko je već otišao i više nema šta tražiti u našoj zemlji. Iako ste već ispratili Inzka, on ima još vremena da radi i da reaguje. A kada on ode, dolazi Christian Schmidt, koji bi trebao biti posljednji visoki predstavnik u našoj zemlji. Do kraja njegovog mandata Bosna i Hercegovina bi trebala srediti sve što do sada nije. Ovu informaciju je za Face potvrdio Johan Sattler. Pa ukoliko političari iz RS-a ne očekuju ništa od Schmidta, molimo ih da preispitaju koliko im je godina preostalo za opstrukcije i blokade. Uz poruku da Schmidtov mandat ne bi trebao biti duži od Inzkovog. Ja mislim da je neprihvatljivo da u ovoj zemlji zakone nameće visoki predstavnik. Ja sam vjerovao da je to vrijeme prošlo onda kada ih je nametao, kad sam ja dobijao sankcije i kada su nametali te zakone. To je bilo prije, ne znam, 15 godina. Ta era je u Bosni i Hercegovini završena, vjerujem i sa novim visokim predstavnikom. Ukoliko se desi da ponovo krene sa nametanjem novi visoki predstavnik, ja sam rekao i ponavljam sada, kriva je aktuelna vlast u Republici Srpskoj. Oni su, rekao bi, isprovocirali i dolazak novog visokog predstavnika i moguće neke nove, neku novu njegovu ulogu. Znači, praktično oni su ga vaskrsli. Inzko dolazi iz jedne zemlje koja je u nekom periodu pravila genocid. I može taj zakon ponijeti sa sobom u svoju zemlju. Valentin Inzko je završio svoju misiju u Bosni i Hercegovini. Bio je dovoljno, ja mislim, 10, 11, 12 godina. Mislim da je najbolje prošao što se tiče njega i ja mislim da on može mirno, komotno da ide u penziju. 12. juli 2021. godine. Danas u Srebrenici nema nikoga osim bijelih nišana, a u medijima isto tako tišina. Face televizija donosi priču o grupi mladih ljudi iz cijelog svijeta, iz različitih zemalja koji su na masterklasu održanom u Dubrovniku učili o ljudskim pravima. Tokom 10. i 11. jula ta grupa mladih je boravila u Srebrenici kako bi naučili, vidjeli i iskusili pravu istinu i priče preživjelih Srebreničana i kako bi o tome govorili u svojoj zemlji sa svojim prijateljima, a sve to da Srebrenica i genocid u Srebrenici ne bi bili zaboravljeni.
O Srebrenici se treba pričati svaki dan, a ne samo neposredno prije i na 11. juli. 26. godina obilježavanja Srebrenice je u stvari pokazala da je tu sad jedna s nama generacija koja se rodila ili za vrijeme rata ili poslije rata. Mi ljudi koji imamo iskustva i na tim međunarodnim institucijama koje su se bavile jugoslavenskom krizom, ali koji imamo i pristup tim mladim ljudima kroz univerzitete i neke druge stvari, smo odlučili da u Dubrovniku imamo jedan masterclass gdje oni uče o toj prošlosti. Jako važno je isto da se i njihov pristup prošlosti odmah nekako povezuje sa sadašnjošću. Ovaj memorijal ovdje u Srebrenici je jedna nevjerojatno važna stavka u tom učenju. Samo vidjeti ovdje koliko ima tih nišana ovim mladim ljudima vrlo važno, jer tu ljudi više nisu brojke. Tu ti vidiš da iza svakog ovog nišana stoji jedna životna priča. Ta jedna nova mlada generacija koja je više nego spremna da sasluša na svoj način ono što se desilo, i nadam se da će oni imati šansu da prenesu tu štafetu znanja i istine i da će oni nastaviti da se bave ovim vrlo, vrlo teškim temama. Čak i kad mi, ljudi poput mene koji su ovom već 20 do 30 godina, posustanu. Znači, nadam se da odgajemo jednu generaciju koja će savjesno i s velikim entuzijazmom se baviti ovim teškim temama. Osjećaji su veoma jaki. Kako se situacije kao ove dešavaju u svijetu, veoma je važno da ljudi koji su udaljeni od ovih emocija i dešavanja dođu i prisustvuju u sjećanju na to. Mislim da je važno da ljudi to urade. Vjerovatno bi im rekla da je veoma dirljivo. Kao strancu, bilo mi je dirljivo pričati sa bosanskim narodom, ljudima čije su porodice pokopane ovdje. Bila sam svjedok pronalaska novih ostataka i naučila više o kulturi i historiji. Veoma sam ponizna što su ljudi našli vrijeme da nam objasni kroz šta su prošli i da nam kažu istinu. Nisu to morali. Ovdje dolazi mnogo ljudi sa mnogo pitanja i žele da čuju njihove priče. Čula sam teške priče od rodbine. Često govorim što se sve dešavalo u Jugoslaviji, ex-Jugoslaviji, u ratu, u Srebrenici, u Bosni. I zaista trebamo pričati o tome, da se zna što je se desilo i da možemo koristiti to što smo naučili. This is my first time to be here. Ovo je prvi put da sam ovdje i naučila sam šta su žrtve ovdje pretrpjele. Istina, nisam znala mnogo, ali sam naučila. Želim podijeliti ovu priču sa prijateljima i porodicom u mojoj zemlji. Mislim da problem ljudskih prava nije samo problem evropskih zemalja, to je globalni problem. Nadam se da ćemo zajedno riješiti problem ljudskih prava i da ćemo riješiti situaciju i u mojoj zemlji, ali i situaciju u Bosni i Hercegovini. Za mene je ovo veoma važno. Mogu reći da je ovo važno za svakoga. Mislim da je važno posjećati ovakva historijska mjesta, jer historija može da se ponovi. Mi ne učimo o historiji iz knjiga, učimo iz interakcije sa ljudima. Želim da kažem da je istina veoma važna, jer bez istine žrtve ne mogu nastaviti dalje i ne mogu započeti proces zacjeljivanja. Propadamo. Živimo u svijetu laži gdje je istina skrivena, nema čovječnosti. Poenta je zapravo bila da se dovedu ljudi iz različitih dijelova svijeta, sa zapada i sa istoka, i isto tako iz država kao što je Bosna i Hercegovina i kao što su države bivše Jugoslavije, kako bi se uspjele zapravo započeti određene debate o bitnosti ljudskih prava i o bitnosti razgovora i debata o ovim zločinima o kojima se radi, ali zapravo. Milanović se u posjeti Bosni i Hercegovini ponaša kao nepristojan gost koji, pored njemu svojstvenih komentara, naglašava da je Bosna i Hercegovina u Europi postala predzadnja rupa na sviralu. Iako on tvrdi da nije neprijatelj Bosni i Hercegovini, ovakvo nešto ne bi govorio iskren prijatelj, ali ni pristojan gost. U našu zemlju je, pored Milanovića, stigla još jedna opasnost – gama soj koronavirusa. Slijedi pregled ostalih vijesti koje su obilježile prvi dan ove sedmice. Nakon što je Zoran Milanović, boraveći u Mostaru, kazao da je Bosna i Hercegovina postala predzadnja rupa na svirali, Šefik Džaferović mu odgovorio da su Evropski parlament i NATO posljednjim odlukama pokazali ko je predzadnja rupa na svirali.
Fahrudin Radončić podržao Konakovića koji smatra da Bošnjaci ne bi trebali birati hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Mislim da je Konaković u pravu, mi to pitanje pokušavamo riješiti 10 godina i uvjeren sam da ćemo ga riješiti, izjavio Radončić. U akciji Transporter uhapšeno 10 osoba u Cazinu. Uhapšeni se terete za nezakonito posjedovanje i promet droge, ali i oružja. Izvršeni pretresi na 6 lokacija, oduzeto 4 kg droge i oko 40 komada vatrenog oružja. U Memorialnom centru Potočari počela reeksumacija 92 žrtve genocida. U naredne 2 sedmice otvorit će se mezari ranije ukopanih žrtava kako bi se njihovim posmrtnim ostacima dodali dijelovi skeleta koji su naknadno pronađeni i identificirani. U Bratuncu obilježena 29. godišnjica stradanja 69 civila i vojnika srpske nacionalnosti. Služenju parastosa prisustvovao je Aleksandar Vulin. Pomoćnica generalnog sekretara UN-a i pomoćnica za međunarodnu zaštitu visokog povjerenika UN-a za izbjeglice u posjeti Bihaću izrazila zadovoljstvo svim što su vlasti i stanovništvo Bihaća uradili tokom migrantske krize, te naglasila da će UN pomoći u rješavanju ovog problema. Nakon testiranja 770 uzoraka u posljednja 24 sata u našoj zemlji registrovano 12 osoba zaraženih koronavirusom, 6 osoba preminulo. Hrvatski sabor na zahtjev Karoline Vidović Krišto minutom šutnje odao počast žrtvama genocida u Srebrenici. Neka im je vječna slava i neka se takav zločin nikada više ne ponovi, rekao predsjednik sabora. U Beogradu tokom paljenja svijeće za žrtve genocida u Srebrenici okupila se grupa od oko 30 desničara koji su puštali nacionalističke pjesme posvećene Ratku Mladiću. Provokatori nosili transparente Ratko Mladić, srpski heroj. Osuđenik za ratne zločine Branimir Glavač, koji je bio osuđen na 8 godina zatvora pa oslobođen nakon što je Ustavni sud Hrvatske ukinuo pravosudnu presudu Vrhovnog suda, na svom Facebook profilu napisao da je u ratu pobio premalo ljudi. U Srbiji je zabilježeno 118 novih slučajeva zaraze, jedna osoba preminula. U Hrvatskoj je registrovano 15 novozaraženih, preminule 2 osobe. Slovenska opozicija smatra da je referendum na kojem su birači u nedjelju uvjerljivo odbacili kontroverznu izmjenu zakona o vodama izraz velikog nepovjerenja javnosti prema vladi, te da bi premijer Janez Janša trebao dati ostavku. Evropska unija produžila sankcije usmjerene na određene ekonomske sektore Rusije za dodatnih 6 mjeseci. Gruzijski kamerman preminuo nakon što su ga pretugle pristalice krajnje desnice tokom protesta protiv LGBT parade. Tokom parade je napadnuto više od 50 novinara. Predsjednik Palestine Mahmud Abbas razgovarao telefonom s izraelskim predsjednikom Isakom Hergozom i naglasio potrebu postizanja sveobuhvatnog primirja u pojasu Gaze na zapadnoj obali i u Jeruzalemu. Policija na Haitiju uhapsila jednog od ključnih osumnjičenih za ubistvo predsjednika ove države. Radi se o 63-godišnjem doktoru Cristiano Emanuelu Sanonu, za kojeg se vjeruje da je imao politički motiv. Hiljade Kubanaca izašlo na proteste zbog ekonomske krize u kojoj se Kuba nalazi. Demonstranti su uzvikivali sloboda i pozivali predsjednika da podnese ostavku. Zbog visokih temperatura šire se požari zapadom Sjedinjenih Američkih Država. Vatrogasci koji se bore s požarom kažu da je zrak toliko suh da voda koja se ispušta iz aviona ispari prije nego što dotakne zemlju. Italija pobijedila Englesku u finalu Evropskog prvenstva u fudbalu nakon boljeg izvođenja penala. Engleski igrači našli se na meti brojnih rasističkih komentara koje je oštro osudio premijer Velike Britanije Boris Johnson. Čudesna Mostarka plivačica Lana Pudar je osvojila zlato na juniorskom evropskom prvenstvu u kategoriji 100 metara delfin.
Ujedno je kao 15-godišnjakinja upisana kao najmlađa takmičarka finalne utrke. Prije zlata Lana je osvojila još 2 srebrne medalje, a rezultatom kojim je osvojila zlato je upisala i novi nacionalni rekord za Bosnu i Hercegovinu. Lani predstoje pripreme za olimpijske igre u Tokiju koje će biti održane naredni mjesec, a za Japan će se pripremati u Sarajevu. Face televizija Lani upućuje iskrene čestitke, a evo što je poručila nakon povratka iz Rima na aerodromu u Sarajevu. Jako sam zadovoljna. Sretna, ponosna, drago mi što sav radi trud mene i mojih trenera isplatio. I ne znam, jako sam sretna zbog ovih rezultata i nadam se da će tako i u Tokiju biti, da ću postići dobre rezultate i mislim evo dokada sam u dobroj formi pred olimpijske igre. Pa ja sam išla na medalje na sve 3 discipline, ali ipak sam se iznenadila jer sam skoro sva vremena popravila i jako sam dobro plivala. I to vam je jedno prvo veliko takmičenje gdje traje ovoliko dana i gdje je ovakav sistem takmičenja, tako da sam jako ponosna što sam to tako dobro sve odradila. Pa ovo u stvari nije moj najbolji rezultat. Ja imam rezultat brži 20 stotinki iz marta ove godine. Pa sad baš za pobjedu na olimpijskim igrama to je teško, ali mislim da sam spremna da napravim neki dobar rezultat. Iskreno, bilo je jako teško držati fokus pored svih poziva koje smo dobijali u Rimu, ali zaista smo to morali obaviti nakon discipline 200 delfin gdje je osvojila tu prvu medalju. Morali smo zaista da se zadržimo fokus na svim ostalim disciplinama. Imali smo tu jednu, nažalost, povredu koja nas je bilježila u martu, zapravo u aprilu, i nakon toga je sve bilo da se vratimo u formu. Evo, mi smo na Evropskom prvenstvu uspjeli da odradimo naš postavljeni cilj. Ta forma koju smo planirali da bude na takvom nivou, mi smo je i postigli. Izuzetno sam, evo, kao trenerica ponosna na njen rezultat na 200 metara delfin, jer to je disciplina koju nije plivala 2 godine i zaista je otplivala i B normu za olimpijske igre na toj disciplini. Tako da je zaista pokazatelj pred olimpijske igre da je Lana u dobroj formi. Upravo u ovim trenucima Mostar svečano dočekuje Lanu, o čemu govorimo u sutrašnjem vjesniku. A toliko od sadržaja koje smo vam pripremili za večeras. Do sutrašnjeg izdanja ove informativne emisije ostanite uz naš program, ali i naš web portal face.ba. Sve TV sadržaje koje ste propustili pronađite i na našem YouTube kanalu Face HD TV, a prisutni smo i na Facebooku, Instagramu i Twitteru. Hvala na pažnji i doviđenja.